Milijuni ljudi su ostali bez svega da bi nekolicina ljudi zaradila milijune. I to vam je priča o mimovima. Svi pričaju, svi znaju da je Pepe eksplodirao, da je Floki eksplodirao, da je Dodge eksplodirao. Svi znaju sve o nekoliko projekata koji su razvalili nekoliko godina. Je, nekoliko ljudi je zaradilo milijune, milijune dolara. Ali zaista ljudi, niko živ ne priča o milijunima ljudi koji su ostali bez svih svojih novaca igrajući se u tom kazinu. I zato osobno bježimo od toga.